Rođena je 28. septembra 1934. godine, kao ćerka bogatog industrijalca. U detinjstvu bila je poznata pod nazivom Bebe, a pravo ime je Kamil Žava. Pod imenom Brigitte Bardot je na filmskom platnu debitovala 1952. godine u filmu Ludi od ljubavi. Iako su njeni filmovi po svom kvalitetu bili daleko od najboljih ostvarenja tadašnje francuske novonastalne kinematografije, na neki način su odgovorni za prodor evropskog filma. Uprkos diskutabilnom glumačkom talentu, njen se seksi pil s pravom može smatrati zaslužnim za porast interesa svetske javnosti za evropski film. Bila je prva glumica koja se na filmskom platnu pojavila u bikiniju i izazvala u ono vreme skandal. Krajem 50. i 60. Brigitte Bardot je oličenje seksi pila. Ona je neodgovorna i nemoralna, ali ne i okrutna. Pisali su u to vreme o njoj. Bila je oličenje ženske senzualnosti, šarma i neodoljive privlačnosti. Bila je fatalna žena, pored Marilyn Monroe i Jackie Kennedy postala još jedna muza Andy'a Warhola. Prvu glavnu ulogu odigrala je 1956. godine. Karijera mlade Brigitte krenula je uzlaznom putanjom, a angažman u filmu I Bog stvori ženu donao je svetsku slavu i milionsku zaradu. Uloge koje su usledila dodatno su potvrđivali njen status i uspeh. Ali uprkos tome, Brigitte je na 26. rođendan tokom snimanja filma La Verite Henry pokušala sebi da oduzme život. Nakon toga, iako imala ogroman uspeh, njena popularnost u Americi počela da broji. Prekinuta je saradnja s Kolumbijom, pa je Brigitte u nedostatku novih ponuda odlučila da se vrati u Francusku. Okušala se u muzičkoj industriji, sarađujući sa slavnim tekstopiscem i izvođačem Seržom Ginsburgom, nakon čega se pojavila u donakle autobiografskoj priči La Vie Privi, u kojem glumi slavnu mladu glumicu, nesposobnu da se nosi s teretom slave. Lennonu je bila platonska ljubav, a pesnička inspiracija Bobu Dylanu, Eltonu Johnu, Billy Joelu pa čak i Peppersima. Arhetipska seks bomba Brigitte Bardot, prva evropska zvezda koju je znao ceo svijet. Pre tri godine proslavila svoj 70. rođendan, kako je izjavila, uz času šampanjca i nekoliko prijatelja. Punim 70 godina, hvala Bogu što mi je dao da stignem dotle, ali istovremeno više bih volila da imam 30 godina, izjavila je Brigitte.